Za razliku od svojih starih kolega, omladinci Vojvodine odradili su prvi deo sezone u skladu sa renomeom kluba. Prvo mesto posle 16 odigranih kola najavljuje povratak stare dame na mesto koje joj pripada kao jednoj od najboljih omladinskih škola u ovom delu Evrope. Sa 12 pobjeda i 4 poraza, crveno-beli su u dramatičnoj završnici uspjeli da kao lideri završe jesenju trku sa konkurentima. To pokazuje raspored timova na tabeli. Vojvodina je prva sa 36 bodova, koliko ima i drugoplasirani Čukarički. Bod manji ima učesnik Lige šampiona Crvena zvezda, a ravnopravni konkurenti su Brodarac sa 31, te Partizan sa 30 bodova. Imali smo jasan cilj da završimo, eto, ne samo jesenju, nego i na kraju da završimo prvi. U ovoj polusezoni ima 5 timova koji će sigurno boriti za titulu. Mi smo, eto, prvi od njih. Nemamo, kao što ste rekli, nijedan poraz ovdje kući. Sve pobjede i nastavit ćemo da se borimo da bi na kraju na leto osvojili tu titulu. Konkurencija je stvarno velika. Tu je, kao što ste rekli, 4-5 timova koji se bore gore za prvo mjesto i mislim da će u narednoj polusezoni baš biti teško da se to izbori prvo mjesto, ali daćemo sve od sebe, spremit ćemo se i idemo na prvo mjesto. Da posjeduju kvalitet, to su već pokazali, a motiva za Vošine omladince će u nastavku sezone biti na pretek. Napad na titulu je primarni cilj, što bi omogućilo ovoj generaciji da se bori za ulazak u Ligu šampiona, koje bi u mnogome podiglo renome Vojvodine u Evropi. Ovo je još jedan više motiv i plan neke omladinske škole da se igra i Liga šampiona, tako da mislim da ćemo uspjeti to, da ćemo sve od sebe. Izgubili smo i od Zvezde, izgubili smo i od Partizana, ali nadamo se to kad oni dođu kod nas da ćemo preokrenuti taj rezultat i pobijediti i nastavit ćemo sve to, kažem, da se borimo za tu titulu i nadamo se da ćemo ostvariti te ciljeve. Dobre igre u omladinskom šampionatu omogućili su nekolicini fudbalera da se priključe seniorskom timu, što su oni iskoristili i već se nametnuli šefu struke Radovanu Krivokapiću. Drago mi je to što smo dobili poziv od prvog tima i nastavit ćemo ovdje da radimo i nadamo se da ćemo se dokazivati treneru Krivokapiću kako bi i ovdje zaigrali. Sezona se nastavlja 9. marta utakmicama 17. kola, kada će omladinci Vojvodine gostovati ekipi Dinama u Pančevu.